U proteklom periodu realizovani su brojni projekti koji su znatno promijenili sliku Trebinje te ga učinili centrom regije, naglasio je Luka Petrović, potpredsjednik SNSD-a i predsjednik gradskog odbora SNSD-a Trebinje. Petrović je istakao da je njihov cilj da se poveća broj stanovnika u našem gradu te da Trebinje nastavlja da se razvija. Zahvaljujući predanom radu i brojnim kapitalnim projektima, grad Trebinje važi za centar regije, istakao je Luka Petrović, potpredsjednik SNSD-a i predsjednik gradskog odbora SNSD-a Trebinje. Petrović se ovom prilikom prisjetio 2017. godine, kada su usvajali strategiju da žele da Trebinje bude najpoželjniji mali grad na Balkanu do 2030. godine. Mnogo se truda uložilo, mnogo se radilo i na neki način, ja uvijek kažem da u Trebinju je višepartijski sistem 34 godine. I od te 34 godine, kad izuzmete 4 godine rata, znači bilo je 30 godina mira u kojima se je moglo stvarati, razvijati i promovisati naše Trebinje. I ja hoću da kažem šta su radile strukture ljudi koje su bile vezane za SNSD i koalicione partnere Saveza nezavisnih socijaldemokrata u 16 godina vladanja ovim gradom. A neki drugi su vladali 14 godina. To su oni koji bi željeli da sruše ovih 16 godina rada. I prosto je reći u jednoj rečenici koliko se Trebinje promijenilo, teško je reći. Brojni su projekti koji su realizovani u prethodnom periodu, a koji su znatno uticali na put razvoja Trebinja, kao i na njegovu privlačnost. Luka Petrović naveo je samo neke razvojne projekte u našem gradu, među kojima se ističe izgradnja nove bolnice. Sredili smo Obodinu, vi se sjećate, deponije smeća gdje je po 3 mjeseca bio dim, gore se nije moglo disati. Pa smo završili ovu istočnu obilaznicu od takozvanog Bambuća mosta, nije se bez veze nazvao Bambuća most, koje je pomjerio metar obilaznice do korača kuće. Pa se završili kanalizacioni sistemi Gorice, evo sada je potpisan ugovor za gornje i donje Police i kanalizacioni, mislim, i vodovodni sistemi. Pa je u Gučini i u Policama bilo restrikcija vode. I to se riješilo. Pa se riješila voda i za Bogdanića do naselja ispod industrije Alata, za Podljivlje, Potklisje, Lastvu prije par nedelja. Riješili se sistemi za navodnjavanje. Ogromni sistemi Trebinjskog i Petrovog polja. Ne pričamo o novcima i koje sve učestvovali. Za zalaganje lokalne vlasti riješilo se i Zubački plato, i Ljubomir, i Vrpolje, i Mosko, i Jasen, i Vrbno. Pazite, ja se umorim dok nabrajam. A neka neko drugi koji je vladao 14 godina nabroji ovo. I Dračevo, i Drijenjani, i Mrkonjići, i Necvijeće, i posljednje što je urađeno je Petrovo poljice. Pa se onda radilo u ovom gradu mnogo na asfaltiranju puteva. Neka izmjeri ovih 14 godina koliko je asfaltirano puteva, mi možemo da kažemo da smo došli maltene do svake crkve u našem gradu. Sada se rade presvlačenja puteva, kao što smo neki dan u Orašju ili negdje u Gorici. Pa maltene je sva Gorica asfaltirana u zadnjih nekoliko godina. Treba pominjati šta je lokalna struktura vlasti zajedno sa Banja Lukom i Beogradom, u našem slučaju da, a u nekim ne, uradila. Kako smo napravili zatvoreni olimpijski bazen da nije bilo saradnja sa Banja Lukom? Kako smo sredili i sređujemo i dalje duhovni centar Mrkonjić, stari grad? Kako smo napravili 2 vrtića u ovom gradu? Ne znam kako to neki drugi ne mogu da navedu tolika djela. Luka Petrović je naglasio da im je cilj da ostave djela iza sebe, te da obezbjede što bolje uslove koji će privući što više ljudi da upravo Trebinje bude njihovo mjesto za život.